Danas je u kabinetu gradonačelnika Ganića održan sastanak sa arhitektom Jasminom Sirčom, Jasminom Zubićem i Farukom Šahinovićem kao predstavnicima udruženja građana Setup Visoko. Na sastanku je prisustovala i direktorica javne ustanove Centar za kulturu, sport i informisanje Amila Koso. Na sastanku je razgovarano o projektima koji su ranije pokrenuti te statusima istih, ali je inicirana i realizacija drugih važnih projekata za naš grad. Gradonačelnik Ganić zahvalio se predstavnicima Udruženja građana Setup na proaktivnom radu i zajedničkom djelovanju ka realizaciji strateških projekata u našem gradu, te ista kao da se vizija razvoja visokog ogleda u definisanju strateških pravaca za investiranje. Da bi se došlo do realizacije značajnih investicija, neophodno je osigurati adekvatnu projektno-tehničku dokumentaciju. Kada imate istu, može se smatrati da ste uradili pola posla, jer vizije i projekti se ne dobijaju na dugme. Potrebno je puno truda, rada i zalaganja, a za se pojedinačno potrebno je vrijeme, kazao je gradonačelnik Ganić. Dodaje, naše vizije dobijaju svoje obrise kroz različite statuse koji su zakonom propisani koje nam je trebalo i koje trebamo proći da bi se projekat u potpunosti realizirao. S ponosom ističem da smo u potpunosti završili izradu projekta rekonstrukcije ulice Alije Izetbegovića i ulice Čaršiska i ovih dana očekujemo raspisivanje tendera za izbor izvođača radova, a ranije smo uklonili ruglo oko Bijele džamije, dotrajali objekat KTK u ulici Čaršiska, te objekat preko puta BH Pošte, čijim uklanjanjem smo otvorili ulicu prema rijeci Fojnici. Intenzivno radimo na uljepšavanju i sanaciji fasada na objektima u vlasništvu grada, a vidno je i da određene firme prate naše investicije, pa saniraju fasade na svojim objektima kako bi se uklopili u novi izgled našeg visokog, kazao je gradonačelnik. Ističe da je asfaltiran dio ulice Branilaca Bosne i da će se uskoro asfaltirati i dio ispred Veme, te da je rekonstruisana ulica Aleja Šehida Resula, modernim i različitim svjetlosnim dekoracijama uljepšanje grad. Izabran je izvođač radova za izgradnju kružnog toka na semaforima i sanaciju puta u poslovnoj zoni Ozrakovići, ulici Kadije Uvejsa i ulici Bosne Srebrene. Otvorenje Veme promijenilo je gravitacijono polje Visokog. Danas smo imali prezentaciju idejnog rješenja za rekonstrukciju gradskog kina i trga Matrakčije. Te ulazimo u fazu izrade glavnog projekta, a duboko smo u procesu izrade idejnog rješenja za plato ispred Bijele džamije, gdje je uključen i cijenjeni arhitekta Zlatko Ugljen, poručio je gradonačelnik. Današnji sastanak inicirao je i nove ideje koje učesnici smatraju strateški važnim, poput izgradnje izletišta Luka, koji bi trebao biti park sa kupalištem. Te uz punu podršku dogovoreno da da se pripreme svi neophodni elementi potrebni za pokretanje aktivnosti za izradu idejnog i glavnog projekta. Visoko zaslužuje kompleks sa ovakvim sadržajem. Park bi se sastojao od tri jezera za kupanje, od kojih je jedno riječno i dva umjetna. Park bi imao dječja igrališta, rekreativne sportske terene, zelene površine uz dostupan kafe i restoran. Sastanak je zaključen konstatacijom da je Kulinban festival opravdao očekivanja i da se njegova realizacija planira i u narednoj godini u okviru Dana grada Visoko. Muzički atelje koji je jedinstven u okruženju uspio je animirati mlade izvođače koji svakodnevno stasavaju i bruse svoj kvalitet te ih treba podržati i u okviru visočkog ljeta, a u cilju afirmacije i prezentacije mladih i uspješnijih muzičara.